Dobar dan, dragi đaci. Naša današnja tema je Vizantija do 12. veka. Vizantija je naziv za istočno rimsko carstvo i potiče iz nešto kasnijeg perioda kada vizantijska država više nije postojala. Kada je par Teodosije u krajem 4. veka podelio rimsko carstvo na istočno i zapadno, negde počinje razmimoilaženje, da kažemo, nekada jedinstvenog carstva. Neka nam je prekretnica za početak vizantijske istorije osnivanje prestonice Konstantinopolja, koji je kroz svoju istoriju promenio naziv i naziv posle Konstantinopolja zvao se Carigrad, a danas se zove Istanbul. Pred nama je istorijska karta koja predstavlja teritoriju Vizantije. Prepoznajete prostor, tanji jug Italije, Balkansko poluostrvo, severno od Save i Dunava, što uključuje prostor današnjih delova Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, zatim Srbije, Grčke. Ovde je prostor Male Azije i Bliskog istoka, naravno sa ostrvima u Sredozemnom moru. Što se tiče početka vizantijske ere ili istorije vizantijske države, kao što smo već napomenuli, uzima se trenutak kada rimski car Konstantin Veliki 330. godine sagradio novu prestonicu rimskog carstva na mestu gde se nekada nalazila grčka kolonija Bizantion i premeštanje prestonice iz Rima u Konstantinopolj je označio, da kažemo, početak kraja jedinstvenog rimskog carstva. Pobeda hrišćanstva je takođe obeležila početak vizantijske ere, kada je car Konstantin Veliki 313. godine Milanskim ediktom dozvolio slobodno ispovedanje hrišćanske vere u carstvu. Inače, hrišćanska vera i hrišćanska crkva obeležit će istoriju vizantijskog carstva. Istorija Vizantije završava se padom Carigrada pod vlast Turaka 1453. godine. Dakle, Vizantija kao država postoji kao samostalna država posle pada Zapadnog rimskog carstva pod vlast Germana 476. Dakle, od 5. do sredine 15. veka. Konstantinopolj, prestonica Vizantijskog carstva, smešten je u Bosforskom Moreuzu. Bosforski Moreuz povezuje Crno more sa Mramornim morem i razdvaja Evropu i Aziju. Pogledamo fotografiju ili kartu Konstantinopolja, vidjet ćemo da ovaj grad ima odličan geostrateški položaj. Što se tiče geografskog položaja, dakle, jasno je, nalazi se na granici između Evrope i Azije, spajajući ih ili razdvajajući u zavisnosti od situacije. A što se tiče strateškog položaja, vidimo da je grad smešten na krajnjem špicu kopna, da tako kažemo, da i okružen je sa 3 strane vodom. Samo s jedne strane je kopno i voda kao prirodna barijera i odbrana su već dodatna zaštita. Ako se tome dodaju i zidine kojima je ovaj grad opasan, negde zaključujemo da je ovaj grad praktično tokom srednjeg veka bio neosvojiv. Ono što su osnovne karakteristike vizantijske države da su rimsko državno uređenje. Dakle, kao
naslednik Rimskog carstva, Vizantija je nasledila rimsko državno uređenje, zapravo ono državno uređenje kako je bilo i u samoj vizantijskoj državi, dakle ništa se tu značajnije nije menjalo. Dakle, ona nije imala trzavice rušenja vlasti, rušenja gradova, rušenja carstva kao što je bila situacija na zapadu. Tako da ima neki kontinuitet razvoja i u tom smislu državnog uređenja. Iste situacije i sa kulturom. Dakle, nema većih razaranja, uništavanja kulturnih dobara. Ova grčka kultura koja je zapravo, čiji je Vizantija naslednik, je na neki način upotpunjena hrišćanskim elementima, pa dobije možda tu karakteristiku. Sa druge strane, razvijena robno-novčana privreda je ogromna prednost Vizantije u odnosu na zapadnu Evropu. Ako se setimo da je posle pada zapadnog rimskog carstva došlo do rušenja gradova i rušenja privrede kompletne u zapadnoj Evropi. Sećate se, smo pričali da u ranom srednjem veku u zapadnoj Evropi ne postoji novac kao platežno sredstvo, da praktično svako domaćinstvo proizvodi za sopstvene potrebe, a ukoliko je i dolazilo do neke razmene, za tu razmenu nije korišćen novac, neko je menjana roba za neku drugu robu i taj princip trgovine smo nazvali trampa. Već nekoliko puta sam napomenula hrišćansku veru, odnosno hrišćansku crkvu koja je jedna od glavnih obeležja sveukupno srednjeg veka, a naročito je obeležilo Vizantiju kao srednjevekovnu državu. I naravno privredno jaka, Vizantija je u 5. i 6. veku uspela da savlada krizu zbog koje je palo zapadno rimsko carstvo. Mislimo na izuzetno veliki pritisak naroda i germanskih i slovenskih sa severa, zatim Avara, takođe sa severno-azijskog naroda, onda sa istoka carstvo su napadali i Persijanci. Dakle, upravo ovo gore navedeno, državno uređenje, kultura, privredno jaka zemlja, ako se tome doda i dobra vojna odbrana carstva, kao i činjenica da je Zapadno rimsko carstvo trpelo mnogo veći pritisak tih barbarskih naroda, Vizantija je uspela da opstane i nadživi Zapadno rimsko carstvo. Još jedna veoma važna specifičnost vizantijske države jeste da je stanovništvo Vizantije bilo raznoliko, njega čine i Grci, Sloveni, Jevreji, Jermeni, Egipćani, bilo je tu još naroda. Za ovakav, da kažemo, sklop stanovništva kažemo da Vizantija predstavlja kosmopolitsku državu. Moramo izdvojiti cara Justinijana, koji je vladao od 527. do 565. godine, kada je Vizantija doživala najveće teritorijalno proširenje i uspon. I ovo je trenutak kada je zapravo zaličilo da će Vizantijsko carstvo obnoviti Rimsko carstvo. Ovom svetlijom narandžastom bojom na ovoj karti vidimo prostore koje je Justinijan zajedno sa svojim istaknutim vojskovođama osvojio. To je pre svega srušio je i osvojio kraljevstvo Vandala u Severnoj Africi, zatim državu Ostrogota na prostoru Apeninskog poluostrva i deo Vizigotske države na Pirinejskom poluostrvu i kažemo da je Sredozemno more ponovo postalo Rimsko jezero. Car Justinijan je obnovio Rimsko carstvo
Doneo je zbornik građanskog prava. Naime, zbornik građanskog prava je, da kažemo, zbirka gde su objedinjeni zakoni i drugi podzakonski akti u jedinstveno delo kako bi bilo lakše da se pravedno sudi, da celokupno zakonodavstvo Vizantijskog carstva bude na jednom mestu. Car Justinijan je podsticao građevinarstvo. Značajne su građevine, pre svega crkva Svete Sofije, koja je posvećena svetoj mudrosti. Posle pada Vizantije pod vlast Turaka, ona je pretvorena u džamiju. Carinski grad nalazi se, odnosno ostaci, nekih 30 km od Leskovca i bio je važan crkveni, administrativni i vojni centar Vizantije na Balkanu. Makedonskoj dinastiji. Posle Makedonske dinastije od kraja 11. do kraja 12. veka Vizantijom je vladala dinastija Komnina. Tu se završava period uspona i cvetanja Vizantije kao države, jer ona već od kraja 12. veka polako počinje da opada njena moć. O tome ćemo detaljnije kada budemo pričali o nacionalnoj istoriji i o stvaranju srednjovekovne države, pa će biti sasvim jasno o čemu sada govorimo, o tom slabljenju Vizantije. Carstvo posle Justinijana, za vreme vladavine Makedonske dinastije i dinastije Komnina, preduzima niz reformi kako bi se ojačala odbrana zemlje. Uvode se najpre teme za vreme Makedonske dinastije. Čitava teritorija carstva je podeljena na vojne oblasti kojima je upravljao strateg. Stratega imenuje vladar i njemu je odgovoran za obavljanje svoje službe. Ono što je specifično za Vizantiju i njen, kažemo, feudalni sistem jeste pronija. Pronija je posed koji dobija vojnik za obavljanje vojne službe. Čini se da nije ništa drugačije u odnosu na feud koji se u zapadnoj Evropi dodeljuje za praktično isti posao. Međutim, pronija je posed koju određeni vojnik mora da vrati kada više nije sposoban za rat. Odnosno, pronija mu se oduzima i daje drugom vitezu. Što se tiče Vizantije, o njenoj kulturi, umetnosti, uticaju na slovenske narode možemo pričati jako dugo, naširoko i nadugačko. Međutim, ovu priču svešćemo na
suštinski što je važno, ono što je važno suštinu, jel da? Naime, hrišćanstvo kao izuzetno važna karakteristika vizantijske države, kao jedne srednjevekovne države, se ogleda i u njenoj misiji da među Slovenima koji kada dolaze i naseljavaju Balkansko poluostrvo ili neke druge krajeve, recimo istočnu i severoistočnu Evropu po pitanju Rusa, dakle smatraju da je njihova misija da hrišćanstvo utemelje i da prenesu slovenskim narodima koji su do primanja hrišćanstva višebošci. Dakle, vizantijski misionari pokrštavaju Slovene, Srbe, Ruse, Bugare. A preko vere prenose vizantijski kulturni, društveni i privredni uticaj, što nije ništa čudno jer je Vizantija razvijena, sjajna, bajna i ima, dakle, privredno jaka, društveno veoma stabilna, kulturna baština je veoma raskošna. Dakle, narodi koji su na nižem stupnju razvoja rado će prihvatiti nešto što je naprednije, bolje i tako dalje. Na fotografijama, odnosno slikama ispod vidimo neke od obeležja vizantijske umetnosti, ovo recimo unutrašnjost Svete Sofije, njen spoljašnji deo i ovo je spoljašnjost i ovde nam je prikazan jedan detalj koji oslikava vizantijsku umetnost obojen, jel tako, hrišćanstvom kao motivom. Toliko.